Tutin i Novi Pazar su opštine iz kojih procentualno odlazi najviše stanovništva, pokazalo je istraživanje 4 tima u okviru projekta podacima do boljeg razumijevanja procesa depopulacije. Podaci o kretanju stanovništva dobijeni su analizom podataka mobilnih operatera, baze kretanja ponude i tražnje poslova u inostranstvu i Facebooka. Došli su do saznanja da, na primer, su trenutno dve opštine u kojima je najizraženiji trend depopulacije, opštine Tutin i Novi Pazar, do čega, recimo, zvaničnim podacima još nismo dobacili. Dakle, to je potpuno jedan novi pristup da se nekim alternativnim izvorima podataka dođe do novih saznanja o procesu. Drugi tim, InfoStud, je zapravo stavio na raspolaganje podatke iz svojih baza, privatna kompanija koja je koristila podatke svog portala Poslovi InfoStud i najstudent InfoStud, da bi razumeli kretanje i ponude i tražnje za poslovima u inostranstvu. I to nam daje jednu vrstu mikropregleda, zapravo veoma, veoma detaljnu sliku toga šta se zapravo dešava u kretanju stanovništva. Ovakvom primjenom podataka možemo da saznamo ko se kreće, gde se kreće, u tačnom vremenskom trenutku kada se neki proces dešava. Dakle, gde odlaze koji profili stručni. Koji profili najčešće traže poslove u inostranstvu? Koji se poslovi nude iz kojih zemalja? Gde kada ljudi idu, gde odlaze? Doktorant Harvard Univerziteta kaže da su pomoću podataka sa Facebooka analizirali koliko ljudi odlazi, a koliko se vraća u Srbiju. Od oktobra u Srbiju se vratilo od oko 120.000 ljudi, što je verovatno posledica pandemije. Biće zanimljivo da vidimo koliko ljudi će zaista i ostati u Srbiji. Sa akademske strane, mi smo našli jedan poražavajući podatak, a to je da je 10% ukupne akademske populacije napustilo našu zemlju. Mi smo našli jedan zanimljiv podatak, a to je da ukoliko naši domaći istraživači rade sa istraživačima u inostranstvu, oni su produktivniji jer imaju pristup fondovima i istraživanjima. To znači da ukoliko nađemo način da povežemo ljude u Srbiji sa ljudima u inostranstvu, možemo da doprinesemo poboljšanju akademske slike u Srbiji. Marija Drobnjaković istakla da sve što planiraju u javnoj sferi prilagođavaju jednoj novoj demografskoj realnosti.